Taksista Milko Boričić, koji već 3 godine svoje vožnje započinje sa aerodroma Podgorica, vjeruje da to može raditi i u buduće, jer ističe za to ima licencu. Znači, mi smo jedini regularni ofis taksi koji smo dobili tender, koji smo prošli na tender i imamo još 1,5 godinu ugovora. Oni se nisu razgraničili ni sa opštinom Podgorica, ni opština Tuzi. Znači, ovo je državno zemlješte, državno vlasništvo, piše aerodrom Podgorica, mi imamo sva prava. Dok se to ne razgraniči i riješi ta situacija, po mome imamo sva prava da radimo. Da na to ipak nemaju pravo, poručuju iz opštine Zeta, pozivajući se na zakon o drumskom saobraćaju, te objašnjavaju da to mogu raditi samo taksi udruženje u okviru njihove lokalne samouprave. Zato ovih dana prijavljuju, kako kažu, nelegalne. Inspektori za drumski saobraćaj koji su pod ministarstvom saobraćaja su izašli na teren po prijavi sekretarijata opštine Zeta. Prijavili smo da se na aerodromu u Zeti vrši nelegalan prevoz, autotaksi prevoznika, obzirom da vozila koja nemaju licencu izdatu od našeg sekretarijata, odnosno organa uprave naše opštine, vrše prijem putnika i odvoz putnika sa naše teritorije. Oni su po toj prijavi izašli, kažnjavali su praktično sva taksi udruženja koja nemaju potrebne licencije i dokumentaciju, tako da nije bilo to upereno protiv bilo koga lično, jednostavno je samo bilo čisto sprovođenje zakona. Zakon je jasan, ističe Stanović. To znači da taksi udruženje koje iz opštine Zeta ne smije u Podgorici ili bilo kom drugom gradu i opštini u Crnoj Gori ne smije da pokupi putnika. Može da ga uzme u opštini Zeta i da ga odbaci do drugog mjesta, isto kao što recimo u Podgorici taksi udruženje iz Podgorice uzimaju putnika u Podgorici, dovedu ga na aerodrom recimo i onda se vraćaju prazni. Povratnu vožnju moraju da obavljaju prazni. Pritisak će biti veći nakon što opština Zeta oformi službu komunalne policije, odnosno inspekcije, za najviše 2 mjeseca, poručuje Stanović. Ono što će u perspektivi da se desi je ili će se sami povući sa naše teritorije, odnosno neće kupiti putnike na našoj teritoriji, ili će naša služba komunalne policije i inspekcije da im piše dodatne kazne, tako da kazne su izuzetno visoke. Kolike? Kazne su za odgovorno lice u pravnom licu od 800 eura do 2000 eura, a za pravno lice samo od 1500 do 10.000 eura. I novi odbor direktora aerodroma Crne Gore danas će se izjasniti po ovom pitanju, a Stanović očekuje da će uprkos svemu postupiti po zakonu. S jedne strane, jedna privatna firma ima važeći ugovor koji je zaključen nakon javnog poziva. Sa druge strane, kako smo informisani, opština Zeta smatra da to pravo pripada samo firmama sa njihove teritorije i kojima je opština izdala licencu. Aerodromi Crne Gore upoznaće s ovim problemom i resorno ministarstvo saobraćaja i pomorstva, odnosno vladu Crne Gore kao osnivača. Vjerujemo da ćemo u duhu dobre saradnje i uz strogo poštovanje propisa doći do sveobuhvatnog i konkretnog rješenja. Na prvom mjestu su svakako interesi putnika i kompanije u čijoj nadležnosti svakako nijesu pitanja razgraničenja opština. Dobili smo neke interne informacije da će se oni obratiti ministarstvu saobraćaja za dodatna razjašnjenja, ali ja lično ne vidim gdje ćete bolje razjašnjenje od toga da su upravo inspektori državni za drumski saobraćaj koji su pod ministarstvom saobraćaja pisali te kazne. No, bilo da vas voze taksisti sa podgoričkim ili zetskim registarskim oznakama, od aerodroma do glavnog grada platit ćete 15 eura. Jeftinije bi prošli da imamo javni gradski prevoz koji već godinama ne povezuje glavnu vazdušnu luku i Podgoricu.